Poštovani gledalci, pratite vesti. Moje ime je Kristina Jovanović. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin posjetio je danas decu koja se nalaze na odmoru i oporavku u dečijem odmaralištu Crvenog krsta na Vršačkom bregu. U ovom odmaralištu Crvenog krsta Srbije trenutno boravi 46 dečaka i devojčica iz socijalno ugroženih porodica i korisnika narodnih kuhinja, kao i 49 osoba sa smetnjama u razvoju i invaliditetom koje se inače nalaze u institucionalnom smeštaju. Do kraja leta na oporavak će biti upućeno još 98 dece, tako da će u Vršačkom odmaralištu nakon sezone boraviti ukupno 565 mališana. Prema ugovoru Ministarstva za rad, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja i Crvenog krsta Srbije, za oporavak 1104 dece korisnika programa narodnih kuhinja i 124 osobe sa smetnjama u razvoju i invaliditetom, ove godine je opredeljeno 28.715.220 dinara. Politika Ministarstva rada je svakako štednja. Svakako da vodimo računa o svakom budžetskom dinaru koje nam građani Srbije stave na raspolaganje, ali nije štednja na najsiromašnijim i nije štednja na onima kojima je pomoć zaista potrebna. Po prvi put Ministarstvo rada u saradnji sa Crvenim krstom je obezbedilo 28 milijona i 715.000 dinara za oporavak najsiromašnije dece, dece korisnika narodnih kuhinja i još i među njima i dece sa posebnim potrebama, što se do sada takođe nije dešavalo. 1104 dečaka i devojčice će u sličnim odmaralištima kao što je ovo provesti jedno lepo leto i sa njima još 125 dečaka i devojčica ometenih u razvoju zajedno sa njihovim pratiocima. Za to smo, kao što vidite, obezbedili zaista velika sredstva, ali bez jednog jedinog dinara povećanja našeg budžeta. Naprotiv, u okviru postojećeg budžeta našli smo odgovarajuće uštede, odredili smo prioritete i obezbedili smo mogućnost da evo preko 1200 dečaka i devojčica nekih i po prvi put poznaju šta znači letovanje, poznaju šta znači bezbrižnost, poznaju šta znači raspust. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije do 1. novembra 2016. godine sprovodi akciju legalizacije oružja. Vlasnici oružja, fizička i pravna lica mogu da predaju sve vrste oružja i municije najbližoj policijskoj upravi, odnosno policijskoj stanici, bez dokazivanja porekla oružja i municije i neće odgovarati za neovlašćeno nabavljanje i držanje oružja. Tokom zakonske legalizacije fizička i pravna lica mogu registrovati oružje za ličnu bezbednost kao što su pištolji i revolveri, lovačko oružje, lovačke puške i karabini, sportsko oružje, malokalibarski pištolji i revolveri, malokalibarske puške i vazdušno oružje i konvertibilno oružje za koje ne poseduju odobrenje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Član Gradskog veća za poljoprivredu Milaš Đokić obaveštava javnosti poljoprivredne proizvođače da su stigle vakcine za sprečavanje širenja virusnog oboljenja goveda pod nazivom nodularni dermatitis. Sve veterinarske stanice će vršiti vakcinaciju goveda na terenu, a vakcina je besplatna i obavezna. Na taj način će se odbraniti od moguće zaraze celokupan govedarski fond. Kulturni centar Vršac organizuje Vršačko kulturno leto koje će trajati do 31. avgusta. Danas, 15. avgusta, održat će se otvaranje izložbe Primenjena nostalgija u Domu vojske sa početkom u 19 časova, a u 20 časova projekcija filma Bergman. U utorak, 16. avgusta, bit će izvedena predstava za decu Ivica i Marica u muzičkom paviljonu u 19 časova, a u Domu kulture će se prikazati film Akvarijum sa početkom u 20 časova. Fudbalski klub Vršac poziva decu rođenu 2008., 2009. i 2010. godine da se upišu u školu fudbala našeg najuspešnijeg gradskog kluba sa tradicijom dugom 103 godine. Roditelji mogu upisati svoju decu svakog utorka, četvrtka i petka od 18 časova. Trener škole fudbala je Goran Kolarić, bivši igrač beogradskih klubova Crvena zvezda i Milicionar, Dinama iz Pančeva i mađarskog Đera. Košarkaški klub Vršac ove godine obeležava 70 godina od osnivanja. Centralni događaj u okviru proslave jubileja biće dvodnevni košarkaški spektakl u centru.
Turnir će se održati 10. i 11. septembra. U svojoj bogatoj istoriji košarkaški klub Vršac nekoliko puta je menjao ime. Jedinstvo, Mladost, Inex Brixol, Agropanonija, Inex, Hemofarm i Vršac. Igrao je u različitim rangovima takmičenjima, ali uvek bio ponos svog grada. Vršačke košarkašice osvojile su 20 trofeja, 9 šampionskih titula i 11 kupova, dok je muška ekipa 3 puta dolazila do finala play-offa državnog prvenstva, 3 puta do finala Kupa Radivoja Koraća, a 2005. godine i osvajanjem ABA lige ostvarila najveći uspeh u istoriji kluba. Početak radne nedelje donosi umeren intenzitet saobraćaja, a na autoputevima prvog i drugog reda, kao i na najopterećenijim putevima, saobraćaj se odvija bez zastoja, osim na manjim izmenama na deonicama gde je zbog radova na snazi poseban režim. Prema podacima Uprave granične policije, trenutno na našim terminalima za putnička vozila nema dužih zadržavanja od 30 minuta, osim na prelazu Gostun, pri čemu su zadržavanja na ulazu u Srbiju oko 40 minuta, saopštio je Automoto Save Srbije. Od danas na deonici Novi Sad Kaći biće na snazi izmena saobraćaja zbog radova na produženom nadvožnjaku. U toku radova saobraćaj će se odvijeti na sledeći način. Iz pravca Novog Sada ka Zrenjaninu preko produženog nadvožnjaka saobraćaj će se odvijati u jednom pravcu od Zrenjaninske petlje na državnom putu do Kaćke petlje na državnom putu uz ograničenje brzine na 60 km na čas i zabranu preticanja. Saobraćaj iz pravca Zrenjanina ka Novom Sadu biće preusmeren na naselje Kać, a predviđeno je da radovi traju do početka zimske službe, ukoliko vremenski uslovi to dozvole. Prijatelj vremenske prognoze. MTS imate prijatelje. Do kraja dana očekuje nas vedro vreme. Temperatura će se kretati u intervalu od 20 do 30 stepeni Celzijusove skale. Vetar promenljivog pravca duva brzinom do 3 metra u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju umereno oblačno vreme uz duže sunčane intervale i moguću kišu u podnevnim satima. Minimalna temperatura iznosit će 19, a maksimalna dnevna dostići će 27 stepen Celzijusove skale. Vetar promenljivog pravca duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.